U Novoj Streljani u Nišu održan je finalni turnir Kupa Srbije u gađanju vazdušnim oružjem. Nadmetali su se seniori i juniori u gađanju vazdušnom puškom i pištoljem. Lidija Mihajlović, Niško Olimpika, Alfa i Omega Streljačkog kluba Niš 1881, izuzetno je zadovoljna što je od Saveza dobijena organizacija ovako velikog takmičenja. Ispoštovali su nas i Streljački savez Srbije i stručna komisija i upravni odbor Streljačkog saveza da se Nišu daju ovako dva bitna takmičenja. Finale Kupa Srbije gdje su vam danas evo došli najbolji strelci naši, ono što Srbija ima. Među njima tu ima i olimpijaca za koje već znamo da su osvojili kvote i neki koji će već osvojiti u narednom periodu. Sljedećeg vikenda je prvenstvo Srbije za juniore. Odmah sljedećeg vikenda je drugo kolo Kupa za B program za kadete i mlađe juniorke. Tako da je stvarno živo sada na ovom našem novom objektu. Osmostruka najbolja sportiskinja Niša podlači da je takmičenje proteklo u najboljem redu i da su svi izuzetno zadovoljni pošto je srpsko streljaštvo dobilo još jedno moderno borilište. Na samom finalu Kupa uglavnom su favoriti potvrdili dominaciju u svojim disciplinama, pa je tako Andreja Arsović osvojila pehar u gađanju vazdušnom puškom. Do posljednjeg hica ja sam bila u velikoj prednosti, međutim jedna greška je učinila da sam u trenutku pomislila da možda medalja zlatna nije moja, ali ispostavilo se da sam imala dosta veću prednost, tako da sam na kraju ipak osvojila zlatnu medalju. Ja sam oduševljena, zaista, uslovima, novom streljanom, svim ovim što smo vidjeli, tačnije ja sam došla još juče ovdje u Niš, pa i prvi put sam u Nišu i sve mi se svidjelo, ali zaista strelište vrhunsko, na vrhunskom nivou gdje se mogu održavati, kao što vidite, sva takmičenja od naših državnih finala Kupa do nekog i čak međunarodnog takmičenja, zašto da ne, ispunjava sve kriterijume, domaćini su odlični, zaista nemam reći pohvala i volila bih da se što češće družimo ovdje. Obraz su osvetlali domaći takmičari, pa je tako Lara Canić, juniorska reprezentativka iz kluba Niš 1881, osvojila treće mesto i bronzanu medalju u juniorskoj konkurenciji. Juče sam bila treća u konkurenciji juniorki, što je ekstra rezultat, mislim, moglo je bolje. Kvalifikacije sam otpucala 621,5, što je ok, moglo je bolje. Danas sam, na primjer, pukla 627,6, što je ekstra rezultat. Bila sam, da kažemo, najbolja konkurencija seniorki, ali prethodno se nisam kvalifikovala za finale Kupa, tako da nisam dobila priliku da pucam u finalu. Ali eto, to je samo dokaz da streljana stvarno doprinosi boljim rezultatima, kao što se vidi kod svih, ne samo kod mene. Očekivanja su da Larinim stopama krenu još neki mladi takmičari iz Niša. Da su uslovi za trening i takmičenje od krucijalne važnosti, za Sport Juga potvrđuje i proslavljena olimpijka Jasna Šekarić. Niš je sredina koja je uvek davala s vremena na vreme reprezentativce. Ja mislim da će samim tim što imaju ovakav objekat to postati daleko lakše, imaće bolje uslove i samim tim sigurno da će to u budućnosti dati rezultate. A kada to kaže velika Jasna Šekarić, višestruko olimpijska, svetska i evropska šampionka, onda mesta za sumnju jednostavno nema.